Za srpske borce 9. januar je bio i ostaće dan Republike Srpske. Raspisivanje referenduma je bilo nepotrebno da bi se to potvrdilo, ali iako znamo da je to politička propaganda, pozivamo sve borce da 25. septembra izađu na referendum, poručilo je rukovodstvo boračke organizacije Sarajevsko-Romanijske regije. Borci se ipak pribojavaju, manipulacija i upozoravaju. Hoćemo li mi sad izaći na referendum, reći da branimo Republiku Srpsku, a neko će poslije toga izmijeniti zakon i reći da to nije to. Izvarani smo mnogo puta. Dobro se sjećamo kada je bila priča oko Brčko. I dobro se sjećamo ljudi koji su tada rekla ako bude ovako, ja se nikad više neću baviti politikom ovo ono. Pa kad je prodato Brčko, nikad ta riječ ne ispoštovala. Ja se bojim kad odemo na referendum da ne bude da se vraćamo s ankete. Međutim, tu je boračka organizacija Republike Srpske koja je jedinstvena i koja neće da da dane Republike Srpske. Borci Sarajevsko-Romanijske regije imaju poruku i za, kako kažu, nebitne penzionisane generale i političke spodobe koji u svrhu svoje promocije i predizborne kampanje plaše narod ratom. Poručujem da u taj rat sada pošalju svoje sinove, jer upravo njihovi sinovi imaju milione razloga da brani takva opredeljenja za rat svojih očeva. Nema niko djece na bacanje da gine za njihove debele guzice. Referendum će biti, mi ćemo ga održati, mi ćemo izaći na referendum. Tijelo to neko ne tijelo, bilo mu krivo ili ne krivo. Poruka Seferu i Bakiru Izetbegoviću, Siktar od Republike Srpske, Siktar od Bosne i Hercegovine, a ti Sefere vrati se u Sandžak. Borci Sarajevsko-Romanijske regije nezadovoljni su i činjenicom da neki penzionisani srpski generali iz Beograda u Srpskoj organizuju skupove i poručuju borcima kako da se ponašaju i koga da podrže na izborima. Srpski borci imaju dovoljno pameti i hrabrosti da glasaju po svojoj volji. Ne treba nama niko, a pogotovo plaćenici aktuelnog režima iz beogradskih kafana da sole pamet i da nas ubjeđuju šta je dobro za nas i naše porodice. Mi smo Srpsku stvorili i našom krvlju zalili, mi ćemo je znati i sačuvati, poručuju borci Sarajevsko-Romanijske regije.